Danas, 14. aprila, se proslavlja dan jedne od najstarijih jedinica vojne policije, Kobre. Odred vojne policije specijalne namjene Kobre je osnovan 1978. godine i kao jezgro profesionalizma opstao je kroz sve promjene država. Selekcija za Kobre je veoma rigorozna. Svi kandidati moraju pre svega da budu profesionalna vojna lica, ali i da budu spremni za ekstremne uslove i psihički i fizički. Isto važi i za žene koje su po svemu jednake sa svojim kolegama. Majstori su nevidljive zaštite, jer su u većini slučajeva među građanima, a da oni to ni ne znaju. Spremni su na sve, od rješavanja talačkih situacija do hirurški preciznog gađanja. Na treninzima ispaljuju desetine hiljada metaka godišnje, kako bi im preciznost bila na vrhunskom nivou. Za Kobre zadatak je svetinja, a profesionalizam jedino merilo. Ono što ih najbolje opisuje je činjenica da su najpouzdaniji oslonac u najkritičnijim trenucima, decenijama.